Dnevnik je završen. Hvala vam na pažnji. Ugodan vam dan. Dobar vam dan, ja sam Gordana Dragutinović-Mutić i za sadržaje dnevnika izdvajamo. Izraelska vojska proširila kopnenu ofanzivu. Od početka rata poginulo najmanje 15.900 Palestinaca. Brojna delegacija iz Bosne i Hercegovine u Briselu učestvuje na političkom forumu. U Sarajevu sastanak političkih direktora zemalja članica Upravnog odbora Savjeta za provođenje mira. Bivši ministar odbrane Selmo Cikotić proglašen krivim za zloupotrebu položaja, osuđen na 3 godine zatvora. Predsjedavajuća Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Borjana Krišto predvodi našu delegaciju kao i lidere 5 vladajućih stranaka, funkcionere, zakonodavne vlasti, entitetske i kantonalne premijere te predstavnike Brčko distrikta na drugom političkom forumu na visokom nivou koji se održava u Briselu. Najavljen je razgovor sa komesarom za susjedstvo i proširenje Oliverom Varheim o napretku i koracima najavljenim kad je Bosna i Hercegovina dobila kandidatski status i reformama povezanim sa novim planom rasta za Zapadni Balkan. Iz Brisela se javlja Dušan Gajić. Ovde u sedištu Evropske komisije u toku je sastanak predstavnika Bosne i Hercegovine i predstavnika Evropske unije. Više od 30 zvaničnika iz Bosne i Hercegovine, političkih lidera, predstavnika svih nivoa vlasti koji su ovde na sastanku kojim predsedava ispred Evropske komisije i Evropske unije komesar za proširenje Oliver Varheim i čiji je domaćin s druge strane na neki način i predsednica Savjeta ministara Bojana Krišto. Razgovori ovde su u toku i vode se u ključnom trenutku kada i zemlje članice ovde unutar Evropske unije raspravljaju o tome hoće li prihvatiti uslovnu preporuku Evropske komisije da se sa Bosnom i Hercegovinom otvore pregovori o članstvu, kako se kaže u preporuci Evropske komisije, kada se postigne neophodni nivo ispunjenosti poznatih uslova i kriterijuma koji su postavljeni u prethodnom periodu, 14 prioriteta i drugih reformskih koraka koji se očekuju od Bosne i Hercegovine. Da li će doći do otvaranja pregovora, zavisi s jedne strane od političke volje unutar Evropske unije, a s druge strane od samog reformskog procesa unutar Bosne i Hercegovine. I kada se pogleda šta o tome kaže Evropska komisija u svom izveštaju ili šta stoji u nacrtu zaključaka koji je pripremljen za sastanke na nivou ministara i lidera Evropske unije za sledeću nedelju. Tu se pozdravljaju određeni koraci, ali kaže se da je ukupan napredak ograničen. Hoće li taj ograničeni napredak biti dovoljan za pozitivnu odluku i za otvaranje pregovora o članstvu? Neke zemlje, kao recimo Holandija, ali ne samo Holandija, smatraju da nije dovoljno i da treba učiniti više. S druge strane, grupa zemalja koja snažno podržava slanje pozitivnije poruke u ovom trenutku Bosne i Hercegovine, među kojima su neki susedi kao Hrvatska, Slovenija, Italija, Austrija i drugi, koji žele geopolitički pristup i u slučaju Bosne i Hercegovine, kakav je primenjen u slučaju Ukrajine, kako bi se omogućilo da ova zemlja takođe napravi neke korake na putu ka članstvu Evropskoj uniji. Ishod te debate između zemalja članice biće poznat sledeće nedelje. Današnji sastanak svakako je prilika da predstavnici Bosne i Hercegovine i Evropske komisije preciziraju šta je to što je potrebno i šta je to što je moguće da Bosna i Hercegovina učini kako bi u martu, recimo, kada komisija bude sledeći put predstavila izveštaj o Bosni i Hercegovini, on bio pozitivan i omogućio da se donese odluka o počinjanju pregovora o članstvu u početkom ili u prvoj polovini sledeće godine, ako ne sada, u decembru. Iz Brisela izvijestio Dušan Gajić.
A iz Brisela su stigle i neke od izjava onih koji čine brojnu bosansko-hercegovačku delegaciju na političkom forumu na najvišem nivou. Ja sam predložio da se stavi upravo zakon o sudu, zakon o pranju novca, kako se zove, da se riješi problem broja 112 evropskog za poziv, tako što će vlada Republike Srpske i vlada Federacije usvojiti isti broj i on bukvalno važan na prostoru čitave Bosne i Hercegovine. Tako i sa elektronskim potpisom eliminišemo i ne trošimo vrijeme na glupostima, da li treba prenijeti nadležnost, ne treba. Ja mislim da do marta može onoliko koliko je potrebno za otvaranje pregovora. Otvaranje pregovora je jedan jaki vjetar, možemo reći da smo se onda uhvatili za taj voz i da mi putujemo dalje. Tek se tad radi screening, tek se tad otvaraju poglavlja, Evropska unija može kontrolisati na svakom procesu kvalitet ovoga što mi radimo. Ja mislim da bismo se trebali uhvatiti za taj voz, jer tu, ja mislim, s ovih nekoliko zakona, kad bismo isporučili to sprečavanje pranja novca, taj sukob interesa, državnog koordinatora IPA, ako danas riješimo Frontex, jedna je to začkoljica kome može da saglasnost, da je to već 4-5 konkretnih stvari, ja sam nekako tu optimističan da bismo mogli dobiti formalnu odluku o otvaranju pregovora. Danas je na sastanku, ne bih išao u detalje, ali na jutrošnjem sastanku su ponuđeni neki novi zakoni i novi iskoraci koji bi mogli uraditi. Možda se desi još nešto do 14. decembra. Ono što mi smo čuli jasno danas je da ono što treba da se desi je do marta. Sve ove godine na evropskom putu smo bili lijeni i nejedinstveni, a kandidatski status nismo dobili što smo zaslužili, već zbog spleta povoljnih geopolitičkih odnosa, podsjećaju analitičari. Poručuju da je i minimalni napredak gotovo zaustavljen, otkad je pregovarački proces proširen na sve nivoe i brojne aktere koji ga uvijek mogu kočiti i osporavati, a da zato nemaju opravdanje. Mi smo od činjenice da je početkom 2000-ih vijeće ministara bilo isključivi i jedini sagovornik Evropskoj uniji, dakle sa druge strane stola, došli upravo do ove činjenice da danas nekih 40, ako ne i više, ljudi iz Bosne i Hercegovine ide na neki politički forum i da je upitno za većinu njih da li uopće znaju zašto su tu, šta treba da rade i zašto će ih neko pitati. Mislim da neko od njih ide čisto iz inata, da provocira i ta priča o secesiji, a odlazite u Brisel jeste zapravo jedna vrsta cinizma i rekla bih na neki način i ismijavanja evropskih zvaničnika i onih koji se uporno trude da Bosna i Hercegovina otpočne pregovore sa Evropskom unijom. Oni to godinama primenjuju, dakle, gotovo do ivice sukoba zaoštravaju retoriku pa se povlače, pa onda u tu jednom procesu političkom oni postaju gotovo nemoguće uslove, onda dobijaju nešto možda i više nego što su očekivali. E sad pitanje je da li druga strana spremna da i dalje postupa na taj način i da li će, ne mislim na drugu stranu u Bosni i Hercegovini, već uopće na drugu stranu na međunarodnom planu. Komitet ministara Savjeta Europe razmatraće provođenje presuda Evropskog suda za ljudska prava na tromjesečnom sastanku ovog tijela koje se od 5. do 7. decembra održava u Strasburu, a dan kasnije objavit će izvještaj. Presuda Sejdić-Finci jedan je od predmeta koji će na ovom skupu biti detaljnije preispitan. Prema članu 46. Evropske konvencije o ljudskim pravima, presuda Evropskog suda za ljudska prava su obavezujuće. Izraelska vojska proširila je kopnenu ofanzivu na jug pojasa Gaze, a stanovništvo upućuje da se skloni od borbi na uski dio uz obalu Sredozemlja i prema Rafaku, koje je također sve češće meta napada. Prema Ministarstvu zdravstva u Gazi od početka rata poginulo je najmanje 15.900 Palestinaca, od kojih 70% žena i djece. Ovi satelitski snimci pružaju prvi jasan uvid u intenzitet i obim borbe u pojasu Gaze. Vidi se da je izraelska vojska počela kopnenu ofanzivu u južnim krajevima pojasa Gaze u ratu protiv Hamasa. U tom području izraelska vojska izvodi žestoko bombardovanje, posebno oko grada Han Yunisa. Bolnice su pune ranjenih. Gdje je Crveni krst? Gdje su ambulantna kola? Izgubila sam djecu i supruga. Gdje su Ujedinjene nacije? Moje djeca su ostala pod ruševinama. Ja sam nekim čudom preživjela.
Izraelski vojni zvaničnici priznali su da oko 2 civila u prosjeku ginu na svakog ubijenog pripadnika Hamasa u Gazi. Vojska navodi da primjenjuje visokotehnološki softver za mapiranje kako bi pokušala da smanji smrtne slučajeve ljudi koji ne pripadaju militantnim grupama. Izvodimo značajne i vrlo precizne udare zasnovane na obavještajnim podacima. Osim toga, širimo kopnenu operaciju protiv centra gravitacije Hamasa u cijelom pojasu Gaze. Ujedinjene nacije kažu da je među stanovnicima pojasa Gaze zavladala panika i upozorile na još pakleniji scenario poslije novih izraelskih naredbi za evakuaciju. Broj raseljenih Palestinaca u Gazi za manje od 3 sedmice se udvostručio na 1,9 miliona. U razmjere rata uvjerila se i predsjednica Međunarodnog komiteta Crvenog krsta. Upravo sam posjetila Evropsku bolnicu Gaza i stvari koje sam tamo vidjela su izvan svega što sam mogla da zamislim. Ono što me najviše šokira bila su djeca sa strašnim povredama i bez roditelja da se brinu o njima. U međuvremenu Wall Street Journal piše da je Izrael razvio veliki sistem pumpi koje bi se mogle koristiti za poplavljivanje tunela ispod pojasa Gaze. Citirajući američke zvaničnike, list navodi da je izraelska vojska dovršila postavljanje najmanje 5 pumpi oko kilometar i pol od izbjegličkog kampa Al-Shati, koji bi mogle uliti hiljade kubnih metara vode u satu u tunele koje koristi Hamas i potopiti ih u samo nekoliko sedmica. Politički direktori zemalja članica Upravnog odbora Savjeta za provedbu mira sastaju se u Sarajevu danas i sutra kako bi razgovarali o situaciji u Bosni i Hercegovini. Posljednja sjednica PIK-a održana je sredinom ove godine, kada su BH vlasti pozvane da bez odlaganja pristupe rješavanju ključnih izazova poput provedbe 14 prioriteta iz mišljenja Europske komisije. Bivši državni ministar odbrane Selmo Cikotić osuđen je prvostepenom presudom Suda Bosne i Hercegovine na 3 godine zatvora zbog zloupotrebe položaja. Detaljnije će Arijana Misimović-Kurdija. Bivši državni ministar Bosne i Hercegovine proglašen je krivim jer je u periodu od 2009. do 2011. godine iskoristio službeni položaj i pogodovao firmi Scout iz Zagreba koja je trebala otkupiti viškove naoružanja iz Bosne i Hercegovine. Kako se navodi u obrazloženju, svjesnim pogodovanjem i djelovanjem u korist firme Scout mijenjao je ugovore, tačnije brisao ili smanjivao oružje i municiju, a povećavao onu koja je u tom trenutku bila skuplja na tržištu. Za odluke o odobravanju isporuke, zamjene roba, rješenja o isporuci municije, kako je navedeno, nije tražio saglasnost predsjedništva Bosne i Hercegovine. U nastavku poslušajmo izjavu koju smo zabilježili. Mislim da je sud pogriješio. Telefon, alo. Ovo je tek prvostepena presuda. Vidjet ćemo šta će apelacioni sud. Mislim da je apsolutno u krivom tragu bio sud. Nije bilo dokaza da je gospodin Cikotić počinio ovo krivično djelo. Oni kažu da je on u dogovoru sa nekim poznatim, nepoznatim licima to sve organizovao. U toku suđenja nismo čuli kako su ta poznata, nepoznata lica. U obrazloženju presude spominje se nekoliko puta manipulisanje ugovorima, tačnije da je Selmo Cikotić u funkciji tada ministra odbrane anekse odluke rješenja svjesno potpisivao u korist kupca, odnosno firme Scout, a na štetu i ministarstva i budžeta Bosne i Hercegovine. I na ovu prvostepenu odluku postoji mogućnost žalbe. Arijana Misimović-Kurdija, BHT1, Sarajevo. Hvala Arijana. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv sedmorice bivših komandanata i pripadnika vojne policije Drinskog korpusa Birčanske brigade i 10. diverzantskog odreda pri glavnom štabu Vojske Republike Srpske, koja ih tereti za genocid na području opština Šeković i Vlasenica u julu 1995. godine. Optužnicom su obuhvaćeni Ratko Vujović, Ljubomir Vlačić, Vitomir Pepić, Milovan Ognjenović, Goran Višković, Željko Dupljanin i Vlastimir Golijanin.
Odbrana predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika podnijela je sudu Bosne i Hercegovine prijedlog da sudski postupak protiv njega i vršioca dužnosti direktora službenog glasnika bude prenesen u Osnovni sud u Banja Luci, potvrdio je advokat Goran Bubić. Odbrana navodi da je mjesto izvršenja radnji koje im se optužnicom stavljaju na teret na području Banja Luke, gdje obojica imaju i prebivalište. Odbrana je zatražila premještanje procesa i zbog, kako tvrde, sumnje u objektivnost i nepristrasnost te državne institucije. Policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu u saradnji sa drugim bezbjednostnim agencijama i službama na području šireg lokaliteta privremenog prihvatnog centra Lipa u Bihaću provode raciju, pregledaju osobe, stvari i prostorije. U podrasci su za nelegalnim naoružanjem, narkoticima, drugim opasnim predmetima koji mogu ugroziti bezbjednost, a tragaju i za onima koji tu eventualno nelegalno borave. Sve je izvjesnije da će u Unsko-sanskom kantonu nakon 8 mjeseci doći do preglasavanja vlasti u novoj vladi. Neće više biti mjesta za NES, a mnogo toga bit će jasnije nakon današnje sjednice Skupštine. Detaljnije će Armin Pašić. O rekonstrukciji vlasti u Unsko-sanskom kantonu špekuliše se već unazad nekoliko sedmica. Kako stvari stoje, već danas trebalo bi biti izglasano nepovjerenje trenutnoj vladi. Vlast u Unsko-sanskom kantonu u prethodnih 8 mjeseci činili su SDA i NES, s tim da je Stranka demokratske akcije navodno sada odlučila da uđe u priču sa SDP-om i sa NIP-om, s tim da će u vlasti ostati i Pomak. Za ovu opciju nije bio prvi čovjek Stranke demokratske akcije, Bakir Izetbegović, koji je čevne ljude stranke u Unsko-sanskom kantonu pozvao i na sastanak u Sarajevo, koji, kako stvari stoje, nije urodio plodom. Ukoliko dođe do rekonstrukcije vlade, umjesto Mustafe Ružnića, koji je bio na premijerskoj funkciji u proteklim godinama, tu funkciju će sada preuzeti Nijaz Hušić iz SDA, dok će Jasmina Musića na funkciji predsjedavajućeg skupštine zamijeniti Zikrija Duraković. Već ima govore i o tome kome će koje ministarstvo pripasti, ko će biti ministri u novoj vladi, ali svakako najbolje je pričekati i vidjeti da li će uistinu biti održana sjednica i da li će uistinu biti izglasano nepovjerenje trenutnoj vladi. Naravno, ostajemo tu, pratimo situaciju i o svemu po potrebi izvještavamo u našim narednim informativnim emisijama. Armin Pašić, BHT1, Bihać. Hvala Armine. Kako ubrzati promjene u malim i srednjim preduzećima u Bosni i Hercegovini da bi pametno rasla i održivo se razvijala? O ovom poslovnom izazovu, naučnim lekcijama, iskustvima, mišljenjima i prijedlozima razgovara se na godišnjoj konferenciji u Sarajevu koju prati Vuk Vasović. Ova konferencija predstavlja projektnu podršku održivom razvoju malih i srednjih preduzeća u našoj državi. Cilj je ubrzati dinamiku promjena u preduzećima i privredi u pravcu pametnog rasta i održivog razvoja. Dijeljenjem iskustava, razmjene mišljenja i davanjem prijedloga učesnika ove konferencije doprinosi djelotvornijem obliku podrške preduzećima. Evo šta su učesnici poručili. Želimo da postignemo veći utjecaj i da potaknemo brze promjene unutar kompanija i ekonomije u Bosni i Hercegovini općenito. Godin smo se mi prijavili prvi put na Challenge projekat i prošli smo sa svojim projektom koji se zove API Probe. Mi smo inače kompanija iz Tuzle koja se bavi razvojem elektroničkih uređaja i ovo nam je sada prilika da napravimo svoj uređaj. Sam dijalog učesnika predstavlja zajednički osvrt na aktualne prakse i instrumente podrške malim i srednjim preduzećima. Cilj je obuhvatiti ova preduzeća međunarodnim projektima i donacijama da bi došlo do zajedničkih otvaranja i novih perspektiva, a samim i tim i razvoja ekonomske strukture Bosne i Hercegovine. Vuk Vasović, BHT1, Sarajevo. Hvala kolega Vasović. Reforma obrazovanja u Zeničko-Dobojskom kantonu usmjerena na izgradnju funkcionalnog, a ne samo enciklopedijskog znanja, tačnije znanja koja djeca treba da usvoje, a ne na ono što nastavnici treba da obrade, dala je prve rezultate. Pojedine manjkavosti iz prve faze ovog pilot projekta reforme obrazovanja ispravljene su i tako su stvoreni preduslovi za drugu fazu i uključivanje većeg broja nastavnika.
Uspješno završena prva eksperimentalna faza primjene novih, izmijenjenih nastavnih planova i programa u prvim i šestim razredima osnovnih škola te u prvom razredu gimnazije u Zeničko-dobojskom kantonu dala je prostor za proširenje reforme i na sedmi razrede te obuku većeg broja nastavnika. Ovdje je nama cilj sad upoznati nastavnike koji nisu imali dodirnih tačaka sa kurikulumom, dalje ih educirati, dati znači osnovne smjernice po kojim raditi. Ovo je eksperimentalna faza, a mi nećemo i ne želimo da se eksperimentiše na tom jednom širem uzorku, jer djeca Zeničko-dobojskog kantona nikako ne smiju biti predmet eksperimenta, dok se ne dovede do jednog nivoa na kojem ćemo biti svi zadovoljni. U ovoj kurikularnoj reformi ustaljene dugogodišnje tehnike rada u nastavi usklađene su sa modernim vremenom u kojem učenici odrastaju. To praktično znači da škola, udžbenik, te kreda i tabla nisu jedino mjesto i sredstva iz kojih se može učiti. Uključuje se i digitalni svijet, priroda i praktična primjena naučenog. Da se poveže znači znanje koje se stiče u školi, znanje koje se stiče van školske institucije. Također da bi se to desilo, mi smo morali rasteretiti nastavne planove i programe, jer je činjenica da je naš obrazovni sistem prije svega enciklopedijski i mi smo jednostavno to morali reducirati. Do sada su reformom izmijenjena 53 nastavna plana i programa. Sada su fleksibilni i bazirani na ishode učenja. Cilj je u smjernice međunarodnih organizacija pozitivne evropske prakse prilagoditi našem kulturološkom podneblju, a ne samo ih preuzeti. Ipak, kako bi ovo zaživjelo, motivirani nastavnici su ključ. Onaj formalizam nas svakako ubi, da ne kažem drugačije. Međutim, ako se dovoljno približi nastavnicima ova reforma, mislim da će to imati puni efekat. Stoga je od izuzetnog značaja da obrazovne vlasti i same škole kontinuirano daju podršku obuci nastavnika, koji ne samo da trebaju uskladiti svoj rad sa novim kurikulumom, nego da budu i sami motivirani da kroz svoju nastavnu praksu razvijaju kreativno razmišljanje kod učenika. Također, fokus mora ostati na odgoju djece, jer su posljedice višegodišnjeg zapostavljanja odgoja, kako od roditelja, tako i nadležnih obrazovnih institucija, sve vidljivije. Dio reforme, pored prilagodbe sredstava, te načina poučavanja jeste i prihvatanje, da svaki učenik ne može i ne treba biti odlikaš, jer će se bez toga obrazovanje ponovno vratiti na staro, a to znači golem trud bez praktičnog efekta. U mnoštvu humanitarnih akcija organizovanih za pomoć narodu Palestine posebno se ističe ona u kojoj su glavni akteri najmlađi. Riječ je o mališanima mostarskog vrtića Zemzem koji ovih dana pripremaju rukotvorine koje će ponuditi na zimskom bazaru. Prikupljeni novac namjeravaju donirati svojim vršnjacima u Palestini. Male ruke polaznika vrtića Zemzem vrijedno prave suvenire koje će ponuditi na bazaru. Mogu se tu naći korpice, narukvice, čestitke kao i kutije u koje će mališani upakovati slatkiše za prodaju. Sve se radi iskreno i od srca kako samo djeca znaju, a cilj im je samo jedan. Ja sam 4 narukvice napravila, kući su mi i... A čestitke? Da. I zato što je djeci iz Palestine potrebna pomoć. Zato što je tamo njima bio rat i potrebno je drugoj djeci pomoć. Zato što u Palestini želimo da pomognemo. U sredu i četvrtak i petak mi ćemo prodavati svoje čestitke na bazaru. Svi dječji radovi koje su izradili zajedno sa svojim odgajateljima bit će izloženi na bazaru. Svoj doprinos mogu dati i roditelji donošenjem kolačića u vrtić, koji će isto biti na prodaju, poručuju iz ove ustanove. Najvažnije od svega je kod djece potaknuti humanost i empatiju, kažu nam odgajatelji. Mi uvijek kroz svoj rad pokušavamo se aktivirati, znači humanost pokazati. Znači kad je bila u Turskoj potres, isto tako dali smo svoj doprinos kroz skupljanje paketića djeci pomoć Turska. Prodajni bazar počet će u srijedu i tokom nekoliko dana održavanja svoje rukotvorine mališani će ponuditi na nekoliko lokacija, odnosno u nekoliko različitih organizacionih jedinica, vrtića Zemzem širom Mostara i okoline. Da biste pomogli drugima, ne morate biti ni bogati ni moćni. Tako kažu filantropi iz Bijeljine koji su nedavno osnovali udruženje Pegaz. Vrata otvaraju svima kojima je cilj davanje u opšte korisne i dobrotvorne svrhe, te pomoć u svim oblastima koja rezultira poboljšanjem kvaliteta života u lokalnoj zajednici.
10 bijeljinaca takozvanih ambasadora Čovjekoljublja okupila je ideje iz koje je nastao Pegas. Prvo udruženje filantropa u Bijeljini, ali i šire, sebi je postavilo jasne ciljeve. Naše udruženje ima za cilj da pruža podršku i pomoć svim zajednicama u kojima djelujemo. Kroz naše programske inicijative nastojimo ostvariti neke pozitivne promjene i na taj način poboljšati svijet u kojem živimo. Svaka osoba može biti filantrop. Ne morate biti ni bogati ni moćni da biste pomagali drugima. Kako navode, Pegas će se baviti aktivnostima edukacije usmjerene prema djeci, mladima, ženama, penzionerima, a radit će i brojne kampanje čiji je cilj samo jedan, poboljšanje kvalitete života u zajednici. Ljudi će nešto kupiti, to nešto će poslužiti da se kupi nešto drugo, nešto što je korisno, konkretno u ovom slučaju je pametna tabla, u nekom drugom slučaju je nešto drugo. Tako da i donacije naravno, da i projekata, i mi ćemo aplicirati tamo gdje je predviđeno da se daje neki novac za neku pametnu svrhu. Jedna od prvih aktivnosti bijeljinskih filantropa počela je prije osnivanja udruženja. Bijeljinska slikarka Natalija Cimeša prodajom svojih slika obezbijedila je novac za pametne table. U prvoj fazi obezbijeđeno je 8, a akcija se sada nastavlja. Otvaramo izložbu čiji je radni naslov jedna zlatna grana, drvo znanja. U okviru akcije jedna slika, jedna pametna tabla. Mi smo ovom akcijom planirali da obezbedimo 10 tabli za ostatak škola osnovnih na teritoriji opštine grada Bijeljina. Iz ovog udruženja su poručili da svi treba da se vode mišlju. Ne treba ti razlog da bi napravio dobro djelo, treba razlog da ga ne napraviš. Dnevnik je završen. Hvala vam na pažnji i ugodan vam dan.